Poštovani mediji, ja nisam imala priliku da govorim u raspravi o načelu o budžetu za 2024. godinu, ali ću sada iskoristiti priliku i da kažem nekoliko rečenica o etničkom čišćenju koje se vrši trenutno na teritoriji Palestine. Duboko osuđujem teror i nasilje koje se sprovodi nad civilnim stanovništvom u Palestini. Svaki čovek zaslužuje mir, zaslužuje bezbjednost, ima pravo na dostojanstven život. Ono što se dešava u Palestini jeste zaista veliki poraz za cjelokupno čovječanstvo i za veliku je osudu bombardovanje i hladnokrvno ubijanje djece, žena i civila. Stoga pozivam Ujedinjene nacije da što prije zaustave stradanje civila i da što prije uspostave trajan i stabilan mir. Kada govorimo o budžetu za 2024. godinu, želim da upoznam javnost da smo mi pokušali da ispravimo i korigujemo taj jedan tolerantan odnos države prema migracijama stanovništva, čemu najbolji u prilog svakako govore rezultati popisa stanovništva, ali svakako i da popravimo odnos države prema nedovoljno razvijenim opštinama i područjima. Godinama unazad transfer sa državnog nivoa na lokalne nivoe je apsolutno isti i nepromijenjen, a obaveze lokalnih samouprava su sve veće i veće, pogotovo ako uzmemo u obzir povećanje cijena, ako uzmemo u obzir i povećanje plata za koje su zadužene lokalne samouprave i za ustanove i institucije kojima je lokalna samouprava osnivač, pa mene i naše građane zanima zašto je taj transfer od 2010. godine bukvalno isti i nepromijenjen, zašto se on ne mijenja u skladu sa prilikama u ovoj državi kako bi lokalne samouprave imale mogućnost da riješe neka od osnovnih pitanja u svojoj zajednici. Amandmani koje smo podnijeli tiču se povoljnijeg položaja studenata, omladine, đaka, infrastrukturnog razvoja, ali i boljeg životnog standarda naših građana. Projekat sa kojim smo mi aplicirali jeste projekat sportske sale. Ovaj projekat je zaista od velikog značaja. Započet je davne 2005. godine i do danas nikada nije našao mjesto niti u jednom prijedlogu budžeta. Odrađena je krovna i skeletna konstrukcija ove sportske sale i ona je danas velika opasnost po sigurnost i bezbjednost naših građana. Predsjednik države je u posjeti opštini Tutin 2018. godine rekao mnogo stvari, ali ajde da ja pređem na ova obećanja. Jedno od njih se svakako tiče izgradnje upravo ove sportske sale, zatim vraćanje osnovnog, pa vraćanje prekršajnog suda Tutinu, izmještanje sjedišta šumskog gazdinstva iz Raške u Tutin, zatim asfaltiranje graničnog prelaza Tutin-Vuča, ali i mnoga druga obećanja poput uređivanja puteva u opštini Tutin koja je izuzetno razuđena i prostire se na 742 km kvadratna. Ja bih zaista volela da kreatori budžeta prije nego taj prijedlog nama donesu ovde u Skupštinu, obiđu sve te nerazvijene opštine pa da vide sliku života naših građana kada govore o tom ekonomskom tigru, a naravno i da vide kako žive građani u nedovoljno razvijenim područjima i opštinama. Od studenata iz Novog Pazara sam dobila molbu za izgradnju studentskog doma i u ovom prijedlogu budžeta se nalazi taj prijedlog svakako. Novi Pazar je studentski grad, Novi Pazar je grad mladih, grad koji ima dva univerziteta i koji zaslužuje da ima i studentski dom. Složit ćete se da usled poskupljenja stanarina, poskupljenja cijena, veliki teret za naše roditelje svakako jeste i privatno stanovanje i hrana za naše studente i naši studenti zaista zaslužuju ovaj studentski dom. Ono što takođe zabrinjava građane naše opštine, opštine Tutin i naše privrednike jesu zaista velike poplave koje rezultiraju velikim materijalnim štetama, a pogotovo u industrijskoj zoni opštine Tutin. Opština Tutin nema dovoljno sredstava kako bi sama riješila ovo pitanje katastrofe koje je prošle godine ugasilo čak i život jednog dječaka. Zato je prihvatanje ovog amandmana obaveza države da zaštiti imovinu
ali i živote naših građana. U ovom prijedlogu budžeta, nažalost, nisu se našla sredstva ni za mnoge važne projekte koje se tiču opština Priboj, opštine Prijepolje, poput ugušena inicijativa programa za povratak i održivi opstanak Bošnjaka u opštini Priboj. Dakle, kroz taj program predviđeno je zapošljavanje i samozapošljavanje u oblasti poljoprivrede i stočarstva za građane ove opštine. Mnogi regionalni projekti koji su od regionalnog značaja za naše građane zaista nisu ni ove godine našli mesto u ovom prijedlogu budžeta, poput gasovoda koji ide od Užica preko Zlatibora do Priboja i Prijepolja, kao ni izgradnja brze saobraćajnice koja bi ove dvije opštine Priboj i Prijepolje povezivala sa Sjenicom i autoputom koridor 11. Ono što je takođe značajno spomenuti jeste i ta sredstva koja za koordinaciono tijelo koje je zaduženo za razvoj Preševa, Bujanovca i Medveđe. Dakle, još od 2015. godine se ovaj iznos i ovaj transfer sa državnog nivoa nije promijenio usvajanjem amandmana. Za koordinaciono tijelo stvaraju se realne mogućnosti da građani Preševa, Bujanovca i Medveđe dobiju kvalitetne razvojne infrastrukturne projekte i da više ne budu tri najnerazvijenije opštine na teritoriji Republike Srbije. Mi zaista nemamo nikakav problem ni sa Expo centrom, sa koncertnim dvoranama, nacionalnim stadionima i prestonica poput Beograda treba da ima sve te projekte, međutim, smatram da ovaj budžet zaista ne prati oblasti koje su prioritetne za investiranje i smatram da je bilo potrebno mnogo više pažnje posvetiti nedovoljno razvijenim opštinama i područjima. Jer ukoliko se nastavi sa ovom politikom, mislim da za nekih 10 godina u ovaj Expo centar, nacionalni stadion i koncertnu dvoranu, nažalost, neće imati ko da uđe. Zahvaljujem.